To bi moglo da bude optimalno. Mi mislimo da tako ne treba da se radi kada je u pitanju izmjena izbornog zakona. Mi smo opredjeljeni da poštujemo Ustav Federacije Bosne i Hercegovine, odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i odluke Evropskog suda za ljudska prava. I tu nema mogućnosti za kakve pogodbe. Dakle, mi smo za jedno principilno rješenje, jedno legalističko rješenje i ono je zapravo sadržano u našem prijedlogu i u stavu ove četiri političke stranke. I mi smo nastavili da zastupamo to stanovište. HDZ to ne prihvata, HDZ ima svoje stavove. I to je sve što ja na tu temu mogu da kažem. Međunarodna zajednica danas nije nudila nikakve prijedloge, oni ni ne nude prijedloge, oni su dobri domaćini, medijatori, pomažu Bosni i Hercegovini da riješi ovo pitanje. Dakle, ima ideja, ali o njima nije odlučeno, da se pozovu i predstavnici Venecijanske komisije i strani eksperti da pomognu u Bosni i Hercegovini. Ja lično mislim da ne bi bilo nikakve štete, može biti samo koristi, ukoliko bi recimo Venecijanska komisija bila prisutna pri ovim razgovorima, pa i predstavnici State Departmenta, dakle ja sam o tome govorio, da pomognu u Bosni i Hercegovini da na tragu odluka Evropskog suda za ljudska prava, odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, Ustava Bosne i Hercegovine i Ustava Federacije Bosne i Hercegovine, Bosna i Hercegovina dođe do odgovarajućeg rješenja.